Povodom zvaničnog početka pristupnih pregovora Srbije sa Evropskom unijom, Gradski odbor Socijalističke partije Srbije u Smederevu upućuje snažnu podršku i čestitke našem premijeru i predsjedniku SPS-a Ivici Dačiću. Početak pregovora Srbije sa Evropskom unijom o pridruživanju istorijski je dan za Srbiju i u strateškom smislu pokazuje dalji put Srbije i vrednostima kojima teži. Ova vlada Republike Srbije sa premijerom Ivicom Dačićem na čelu uspela je za samo 18 mjeseci da uradi ono što ni jedna vlada u prethodne dve decenije, kao ni sve zajedno, nisu uspele, da Srbiju dovede do samog praga zajednice evropskih naroda, gde teritorijalno, ali i na svaki drugi način pripada. Datum za početak pregovora o pridruživanju Evropskoj uniji nije dobijen, već je zaslužen. Gradski odbor Socijalističke partije Srbije u Smederevu siguran je da će ova vlada sa premijerom Ivicom Dačićem na čelu uspjeti da stvori sve preduslove da Srbija do 2018. godine bude spremna za članstvo, a da u formalnom smislu 2020. godine postanemo i punopravan član Evropske unije.